Pa sud je utvrdio da je Jurišić kriv i osudio ga na 12 godina jer je učestvovao u tom perfidnom planu da se napadne kolona vojnika u povlačenju, da je izdao neposrednu naredbu za taj napad i na taj način prekršio ženevske konvencije koje regulišu pitanja ratnih dejstava. Sud je utvrdio da je Jurišić definitivno znao da postoji dogovor civilno-vojnih vlasti u Tuzli sa vrhom komande kasarne Husinska buna, da se vojnici mirno povuku određenog datuma, dakle 15. maja 1992. godine, i da je to trebalo obezbediti. Međutim, sud je također utvrdio da Jurišić sve to znao i da je izdao naredbu za napad koju je dobio od svog pretpostavljenog i da je ceo taj napad bio planiran unapred, jer je, kako je to utvrđeno ovde na sudu, te jedinice koje su izvršile napad na kolonu bile postavljene za zasedu i da u to nije bilo sumnje. U svakom slučaju, sud nema papir kojim bi potvrdio da je postojao taj dogovor o nenapadanju, jer je, kako smo to čuli ovde u sudnici, taj dokument izgoreo u NATO bombardovanju. Jurišić, kao što ste čuli u samoj najavi, nije došao danas na izricanje presude. On tvrdi da je bolestan i da se nalazi u bolnici. Njegov advokat je ovde u sudi doneo papir kojim to potvrđuje, a Jurišić je tokom ranih dolazaka pa i u završne reči insistirao na tome da je nevin i da mu je savest čista. Njegov advokat svakako najavlja žalbu na ovih 12 godina zatvora, koliko je iznosila i ona prva presuda koju je apelacioni sud umeđu vremenu poništio i naložio ovo novo suđenje čiji smo epilog danas i dobili. Takođe, kako saznajemo, predmet Tuzlanska kolona nije završen ovim, on će se nastaviti dalje, a detalje slede. Ilija Jurišić je kriv za napad na kolonu vojnika JNA u povlačenju u Tuzli 15. maja 1992. Na ponovljenom suđenju opet je osuđen na 12 godina zatvora. Kriv je jer je suprotno dogovoru civilne i vojne vlasti u Tuzli s komandantom kasarne Husinska buna, ali i suprotno sporazumu o povlačenju jedinica JNA između Bosne i Hercegovine i Savezne Republike Jugoslavije, nakon primanja naredbe za napad od komandanta kriznog štaba Tuzle Mehmeda Bajrića, dao neposrednu naredbu za napad naoružanih jedinica koje su unapred bile raspoređene na trasi povlačenja u formaciji za zasedu. U tužilaštvu su zadovoljni zato što je sud potvrdio navode iz optužnice i ponovo odredio istu kaznu kao i u prvom suđenju koje je apelacioni sud poništio. Želim da izrazim zadovoljstvo zato što je sud našao da su upravo navodi navedeni u našoj optužnici tačni. Mislim da je pravda za žrtve bar delimično zadovoljena. Jurišić nije došao na izricanje presude jer je u bolnici u Tuzli, a njegov branilac najavlja žalbu roku od 30 dana. On ipak sve do danas dolazio. Na svaki glavni pretres odazivao se samo s jednim ciljem, a to je da mu se obraz opere tamo gde je ukaljan. On ga nije ukaljao 15.5.1992. godine, stojim iza toga i kao čovjek i kao advokat. Podsjetimo, Srbije i Bosne i Hercegovina ne mogu jedna drugoj da izručuju optužene ili osuđene za ratne zločine, pa Jurišić, ukoliko presuda opstane, on se sam ne preda, ostaje van domašaja srpskog pravosuđa. Da se to ne bi dogodilo i sa preostalim osumnjičenima za napad na takozvanu Tuzlansku kolonu, Srpsko tužilaštvo za ratne zločine ustupit će taj predmet kolegama iz Bosne i Hercegovine, gde bi trebalo da bude pokrenut sudski postupak, a kako saznajemo, konačni dogovor o tome je već na stolu.